Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan i dobrodošlicu u sportsku emisiju Brže, više, bolje, koja će se tokom mjeseca Ramazana emitovati uživo u ovom terminu, ponedjeljkom od 14 sati i 50 minuta. Ja sam Almir Hurić, a i u današnjem izdanju emisije donosimo najznačajnije sportske informacije u proteklih 7 dana. U centru naše pažnje su svakako reprezentativne selekcije Bosne i Hercegovine, te sportisti, klubovi i sportski događaji sa područja Tuzlanskog kantona. Tu je i neizbježan pregled ligaških takmičenja u našoj zemlji. Počet ćemo sa fudbalskom reprezentacijom Bosne i Hercegovine, koju 21. marta protiv Ukrajine očekuje polufinalna utakmica baraža za plasman na evropsko prvenstvo. Selektor Savo Milošević je prošle sedmice saopštio spisak igrača na koje računa u ovom meču, te u eventualnom finalu 5 dana poslije. Na spisku selektora Save Miloševića nalaze se Ibrahim Šehić, Nikola Vasilj, Kenan Pirić, Amar Dedić, Jusuf Gazibegović, Eldar Čivić, Sead Kolašinac, Anel Ahmedhođić, Adrian Leon Barišić, Denis Hadžikadunić, Renato Gojković, Nihad Mujakić, Rade Krunić, Gojko Cimirot, Ivan Bašić, Benjamin Tahirović, Miralem Pjanić, Denis Huseinbašić, Haris Hajradinović, Amar Rahmanović, Edin Džeko, Ermedin Demirović, Haris Tabaković, Nemanja Bilbija, Said Hamulić, Smail Prevljak i Dalva Rešanović. U odnosu na ranija okupljanja, novo ime na spisku je 22-godišnji veznjak njemačkog Kelna Denis Huseinbašić. Pomalo neočekivano na spisku nema Miroslava Stevanovića, koji ove sezone pruža odlične partije za švicarske servete. Selektor Milošević na konferenciji za medije istakao je kako su za predstojeći duel sa Ukrajinom i potencijalno finale baraža pozvani najbolji bosansko-hercegovački fudbaleri. Na osnovu onoga što smo videli i na osnovu onoga što smo već analizirali što planiramo da igramo, ovo je najbolje što imamo. A da li ova ekipa kadra da ostvari dobar rezultat protiv Ukrajine i eventualno drugu utakmicu, ubeđen sam da može. Naravno da neće biti lako. Pomenuli ste ekipu Ukrajine i ozbiljne individualno igrače. Video sam takvih ekipa puno u karijeri. Individualni kvalitet jeste nešto što može da pomogne, ali nije od presudnog značaja. Mislim da je mnogo bitnije, pogotovo u ovakvim utakmicama u kojima se sve rešava u jednoj utakmici, imati dobar, čvrsti, kompaktan tim koji zna šta želi od prvog do zadnjeg minuta. Iza Zmajeva su kvalifikacije za zaborav. Selektor Milošević istakao je kako je u posljednja dva mjeseca konstantno razgovarao sa reprezentativcima. Svi željno očekuju okupljanje utakmice baraža kako bi popravili utisak iz kvalifikacija i izborili historijski plasman na Euro. Većina naših momaka igraju u klubovima, što je prvo bitno, drugo je većina igra dosta dobro. Dakle, u dobroj su formi, u dobrom ritmu. Svi jedva čekaju da dođu. Ovo je situacija u kojoj sigurno nećemo imati problem motiva. Čak naprotiv, ja ću imati verovatno zadatak da stišavam atmosferu, odnosno momci jedva čekaju da dođu, tako da svi oni osjećaju da duguju i medijima, javnosti i navijačima mnogo toga zbog kvalifikacije koje smo imali. Siguran sam i znam da dolaze na ove dve utakmice sa velikom željom i motivom. Podsjećamo, susret Bosna i Hercegovina Ukrajina igra se 21. marta na stadionu Bilino Polje u Zenici, dok je finalni meč baraža na rasporedu 7 dana kasnije. Ukoliko Bosna i Hercegovina pobjedi Ukrajinu, finale će igrati na stadionu Grbavica u Sarajevu protiv boljeg iz duela Island-Izrael. Mlada fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine će naredni meč u kvalifikacijama za Euro 2025. odigrati u gostima protiv selekcije Slovenije. Selektor Igor Janković je objavio spisak igrača na kojem se nalaze i dva fudbalera Tuzlanske Slobode, Nermin Mujkić i po prvi put Harun Hadžibeganović. Na spisku selektora Igora Jankovića za nadolazeće okupljanje nalazi se i standardni fudbaler Tuzlanske Slobode Harun Hadžibeganović. Njegove igre u prethodnom periodu nisu prošle nezapaženo, ovo je ujedno njegov prvi poziv u mladu reprezentaciju naše zemlje. Harun, evo najprije čestitke na ovom pozivu u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Vjerujem da si sretan i ponosan što ćeš evo uskoro nositi dres naše nacionalne selekcije. Pa prije svega htio bih da se zahvalim na čestitkama. Naravno, kao i svaki igrač, svima je san braniti boje svoje države. Ja se nadam da će opravdati poziv šefa Igora Jankovića i pokazati se što bolje svjetlo u naš klub i naš grad.
S obzirom evo da je ovo tvoj prvi poziv u mladu reprezentaciju u Bosni i Hercegovini, kakva su očekivanja? Pa vjerujte, očekivanja su prevelika. Ja se nadam da ćemo ostvariti što bolji rezultat. Ekipu znamo, neki su igrači igrali ovdje kod nas u Slobodi, pa tako su mi poslali poruke, dobrodošao, čestitamo, stvarno se osjeća prijatnim i tako da jedva čekam da krenem. Sigurno da će ti ovo biti dodatna motivacija evo u nastavku tvoje karijere. Pa naravno, kome nije. Da nema ovog kluba, da nema ove naše lige i ovoga, mene ne bi ni bilo, tako da kažem. Ja se zahvalim svom šefu, svojoj upravi, jer bez njih ja ne bi ni igrao ovdje 100%. Prošle godine nam se desilo da smo ispali iz lige, međutim svi su se okupili nekako, stvorila se neka energija oko kluba. Rekli su, nema veze, idemo dalje, da se vratimo što prije. Mene se to svidilo, ja sam odlučio ostati, iako sam imao neki ponuda, ali ispostavio se da je to pravi potez i evo, tu sam gdje sam. Harune, hvala ti na izvenom vremenu, želimo ti mnogo sreće u nastavku tvoje karijere kako na klubskom, tako i na reprezentativnom nivou. Hvala vam. Mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine kvalifikacije za evropsko prvenstvo nastavit će 22. marta gostujućom utakmicom protiv Slovenije. U dosadašnjem toku kvalifikacija upisali su 3 poraza i 1 pobjedu. Juniorska fudbalska reprezentacija naše zemlje će od 20. do 26. marta u Norveškoj učestvovati na turniru grupe 3 elitne runde kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Pored domaćina turnira, protivnici našoj selekciji bit će još Crna Gora i Izrael. Selektor Dubravko Orlović objavio spisak od 20 igrača na kojim se nalazi i mladi fudbaler Tuzlanske Slobode Ajdin Beganović. Bosansko-hercegovački juniori će se okupiti 16. marta u Sarajevu. Nakon 22 godine i odigranih više od 170 utakmica u nacionalnom dresu, kapiten rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Mirsad Terzić odlučio okončati reprezentativnu karijeru. Njegov treći nastup na nedavno završenom evropskom prvenstvu bio je ujedno posljednji za našu reprezentaciju. 40-godišnji Terzić, koji je tokom svoje sjajne klubske karijere nastupao za Olimpik, Željezničar, Izviđač, Zagreb, Celje, Vesprem i Vislu Plok, istakao je kako ova odluka nije bila ni malo laka i da nije donio ishitreno. Rukometaš Visle poručio je kako će u budućnosti biti najvatreniji navijač reprezentacije, te da će Rukometnom savezu Bosne i Hercegovine biti na usluzi u bilo kojoj ulozi. Bosansko-hercegovačka džudašica Aleksandra Samardžić osvojila je bronzanu medalju na Grand Prix turniru koji se održao u Austriji. Bosansko-hercegovačka predstavnica došla je do sjajnog rezultata zahvaljujući kojim je osvojila dodatnih 350 bodova na ranking listi, čime se ujedno učvrstila na poziciji koja vodi na olimpijske igre u Parizu. U prvom kolu bila je slobodna da bi u 16. finala savladala predstavnicu Švicarske, nakon čega je u 8. finala bila bolja od reprezentativke Portugala. U četvrtfinalu je savladala predstavnicu Australije da bi zatim u polufinalu zaustavljena od takmičarke iz Italije. Ipak u meču za bronzu uspjela je ostvariti pobjedu nad predstavnicom Poljske. Olimpijski tekvando tim Bosne i Hercegovine doživio je neuspjeh u Sofiji u kvalifikacijama za olimpijske igre u Parizu, iako se od njega mnogo očekivalo, pogotovo od Nedžada Husića, koji je na prošloj olimpijadi u Tokiju osvajanjem 5. mjesta ostvario najveći uspjeh naših sportista na olimpijskim igrama. Ovaj put Husić nije uspio izboriti plasman na najveći sportski događaj, a nakon što je ispao u četvrtfinalu kvalifikacija. Dinko Šegedin je ispao u prvom kolu, a solidan nastup imala je Petra Štero, koja je zaustavljena prije četvrtfinala. Najbliža plasmanu u Pariz bila je Džela Makaš, koja je uspjela izboriti polufinale i pobjeda ju je dijela od velikog uspjeha, ali je zaustavljena od takmičarke iz Izraela. Najbolji bosansko-hercegovački bacač kugle Mesud Pezer novom medaljom okončao je zimsku atletsku sezonu. Na Evropskom bacačkom kupu u Leiri u Portugalu u jakoj konkurenciji osvojio je bronzano odličje. Evropski bacački kup u Portugalu Pezeru je bio prvi nastup ove zime na otvorenom. Bosansko-hercegovački bacač kugle najbolji hitac ostvario u trećoj seriji od 20,58 metara, što mu je donijelo treće mjesto i bronzanu medalju. Imao je vrlo ujednačen nastup i u ostalim serijama. U prvoj je bacio 20,22, u drugoj 20,44, u četvrtoj 20,42, u petoj 20,56, u šestoj 20,55 metara. Zlato je osvojio Italijan Zane Vajr, koji je pobjedio s hicem od 21,55 metara. Vajr je ovu dužinu ostvario u posljednjoj šestoj seriji, odnosno zadnjim hicem na takmičenju.
Srebrnu medalju osvojio je Britanac Scott Lincoln sa dužinom 20,98 metara, a četvrti je završio Andrei Rarestu Ader iz Rumunije. Podsjećamo, Pezer je kao jedini bosansko-hercegovački predstavnik prije 10 dana nastupio na 19. svjetskom dvoranskom prvenstvu u atletici u Glazgovu, gdje je zauzeo 9. mjesto. Prošlog mjeseca osvojio je naslov prvaka na balkanskom dvoranskom prvenstvu u Istanbulu, a lični bosansko-hercegovački dvoranski rekord koji je do ove sezone iznosio 21,15 metara, nakon 6 godina poboljšao je na 21,42 metra. Lični bosansko-hercegovački rekord na otvorenom je 21,48 metara. Juniorska hokejaška reprezentacija Bosne i Hercegovine okončala je nastup na svjetskom prvenstvu divizije 3A u Turskoj bez pobjede. Naši mladi hokejaši danas su izgubili od Meksika 10-1. Tokom ovog prvenstva juniori Bosne i Hercegovine ubjedljivo su poraženi od Turske 15-1, Islanda 13-1 i Belgije 9-2. Najjači otpor pružili su selekciji Novog Zelanda, od koje su izgubili rezultatom 7-2. Odigrana je većina utakmica 22. kola fudbalske Vevin lige. Pogledat ćemo rezultate i tabelu. Široki Brijeg Sloga 0-1, Gošk Posušje 1-1, Sarajevo Igman 2-2, Zvijezda 09, Željezničar 2-1, Zrinski Borac 0-1. Danas u 18 sati igra se posljednji meč ovog kola, Velež Tuzla City. Na čelu tabele je Borac sa 55 bodova, drugoplasirani Zrinski ima 43, a slijede Velež i Sloga sa po 35 bodova, s tim što Velež ima utakmicu manje. Na petoj poziciji je Sarajevo sa 34 boda, šesto Posušje ima 30, sedmi Široki Brijeg 28 bodova. Velika je borba za opstanak. Gošk je 8. sa 24. Bod manje imaju Željezničar Igman. Tuzla City na 11. poziciji 22 boda uz utakmicu manje. Posljednja je Zvijezda 09 sa 17 bodova. Kao što ste vidjeli, ovo kolo danas će sa početkom u 18 sati u Mostaru zaključiti Velež i Tuzla City. Utakmica je od velike važnosti za oba tima, pogotovo za goste koji vode grčevitu borbu za opstanak. Trener Tuzla City-a Slavko Petrović pred ovaj duel ima mnogo problema oko sastava. Smo čitave nedelje, Boga mi, par problema, da imamo par igrača koji su sve vreme imali dijareju, i nadam se da će se neki od njih vratiti. Šta je sigurno, da Bihorac neće biti među igračima i Nukić koji ima upalu pluća, jedno kompletno krilo, tako da su oni par dana i dalje na poštedi, a nadam se da ovi će moći da konkurišu. Imamo još danas sutra trening, tako da ćemo vidjeti u suštini kakvi će prvih 11 biti. Kartoniranih nemamo, tako da ćemo pokušati sve da bi nekako iščupali neki bod iz Mostara. Proteklog vikenda utakmicama 16. kola počeo je drugi dio sezone u fudbalskoj prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Pogledajmo sve rezultate i stanje na tabeli. Simbau Jedinstvo 1-1, Bratstvo Gradina 3-0, Tomislav Zvijezda 1-0, Goražde Mladost 1-2, Čelik Stupčanica 1-1, Rudar Sloboda 2-2, Tošk Budućnost 2-0 i Gornji Rahić Radnik 4-0. Sloboda je prva sa 37 bodova, drugo plasirana Stupčanica ima 34, a treća Budućnost 27 bodova. Slijede sa po 26, Goražde, Simbau i Tomislav, dok Gradina na 7. poziciji ima 25. Gornji Rahić je 8. sa 23 boda, Čelik ima 22, Bratstvo 19, Radnik 17, Jedinstvo na 12. mjestu 16 bodova. Na začelju tabele su Toški Mlado sa po 14, te Zvijezda i Rudar sa 12 osvojenih bodova. U nastavku emisije slijede izvještaj sa utakmica iz Kaknja i Gračanice. Sloboda nije iskoristila kik Stupčanice u Zenici, te je i nakon prvog kola proljetnog dijela prvenstva prednost Uzlaka nad timom iz Olova 3 boda. Lider prvenstva bio je favorit protiv posljednje plasiranog Rudara, no pobjeda je izostala. Izabranici Zlatana Nalića Bolje su otvorili susret, imali su terensku inicijativu, a prvi je zaprijetio Delić iz slobodnog udarca, no bio je neprecizan. U nastavku igralo se pretežno na sredini terena, a Sloboda iz prve prave prilike dolazi u vodstvo. Igrala se 37. minuta, Kurtalic odlično ubacio iz drugog plana i centrirao, golman domaćih Čalaković loše je reagovao, a Dilaver postiže svoj prvi pogodak na ovom meču. Ubrzo zatim uslijedilo izjednačenje. U posljednjoj minuti prvog poluvremena Džafić se najbolje snašao 16-jercu gostiju i matirao Muminovića koji je prije toga tražio faul u duelu sa Hubanićem. To je ujedno bio rezultat prvog poluvremena.
Nastavak susreta bolje su otvorili domaći fudbaleri. U 47. minuti udarcem sa vrha 16-terca pokušao je Hrustanović, ali bez većih problema za Muminovića. Već u idućem napadu mogla je sloboda do novog vodstva. Kombinovali su Hadžibeganović i Kalesić, no izostala je realizacija. Kalesić je šutirao daleko iznad gola domaćih. U 53. minuti Rudar dolazi do potpunog preokreta. Hanđić je odlučno prošao po lijevoj strani, vratio povratnu loptu za Žerića koji je nije najbolje zahvatio, ona se odbila do Hasanovića koji trese mrežu slobode. Krilni fudbaler domaćih precizno je šutirao, a Muminović je ovaj put bio nemoćan. Nedugo zatim u prilici se našao i strelac prvog pogotka za Rudar Džafić, nakon centar šuta Hasanovića nije najbolje zahvatio loptu. Drugi primljeni pogodak nije poremetio tuzlanski tim koji je do kraja susreta stvarao šanse i pokušao doći do izjednačenja i potpunog preokreta. Najprije glavom nakon ubačaja Merdovića prijetio Cvijanović, odbranio je to Čalaković. Nedugo zatim isti igrač šutirao je sa vrha 16-terca, udarac odlazi daleko iznad gola. Sloboda je u 83. minuti uspjela stići do izjednačenja. Nakon dodavanja Čivića, Kalesić petom proigrava Cvijanovića koji odlučno centrira, a Dilaver glavom donosi svojoj ekipi izjednačenje i postiže svoj drugi pogodak na ovom susretu. Činilo se tada da Sloboda može doći do preokreta na ovom susretu. Nakon gola Dilavera imali su nekoliko izglednih prilika. Najprije Hasanović šutirao, njegov udarac odbranio Čalakovića u nastavku akcije, lopta se odbila do Mirdovića koji u ovoj situaciji nije imao sreće. Isti igrač našao se u novoj prilici nekoliko minuta kasnije, a njegov udarac zaustavio je golman domaćih. U posljednjoj minuti susreta nakon centar šuta Mirdovića i slobodnog udarca, lopta dolazi do Čivića koji centrira, a ispred Dilavera u posljednji čas reagovao je Džafić koji je spriječio napadača Tuzlaka da postigne hetrik jer je bio u izglednoj poziciji. Na kraju završilo je Rudar Sloboda 1-1. Bodom više mogu biti zadovoljni domaći kojima će ovaj remi značiti u borbi za opstanak, dok lider prvenstva Sloboda nije uspjela povećati bodovni salto u odnosu na drugoplasiranu Stupčanicu. U narednom kolu tuzlanski tim gostuje u Bihaću ekipi Jedinstva, dok će Rudar gostovati Goraždu. Nogometaši Bratstva su na otvaranju drugog dijela sezone u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine u utakmici 16. kola na domaćem terenu ugostili Gradinu i Srebrenika. Bila je ovo tvrda i borbena utakmica bez previše pravih akcija i prilika. Bratstvo je bilo od početka dosta aktivnije, ali sa dosta opreza. Gradina je igrala dosta zatvoreno, vrebajući neku svoju priliku. U prvih 45 minuta utakmice nije se desilo ništa značajnije. I u nastavku utakmice slično, mada je iz minute u minutu postajalo vidljivo da su igrači Bratstva fizički puno spremniji, što je i odlučilo utakmicu, odnosno donijelu pobjedu Bratstvu sa pristojnih 3:0. U 70. minuti dosta agilnije Bratstvo dolazi u vodstvo od 1:0. Gol je postigao Poturalić. Vodstvo je dosta osokolilo ekipu Bratstva koja nastavlja sa napadima u čemu su bili još dva puta vrlo efikasni. Na 2:0 je u 77. minuti povisio kapiten Jaganjac. Konačan rezultat 3:0 postavio je Kojić koji je postigao gol u 87. minuti. Bratstvo je za samo 17 minuta postiglo 3 gola i ostvarilo sigurnu i vrijednu pobjedu sa kojom će dosta lakše u nastavak sezone. Bila je ovo najuvjerljivija pobjeda Bratstva ove sezone, koje će se morati zaista ozbiljno potruditi da i u nastavku prvenstva odigra na puno višem nivou. Odigrane su 4 utakmice 15. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine u futsalu. Postignuti su sljedeći rezultati. Salines Brotnjo 7-5, Sloga Borac 5-2, Hercegovina Sarajevo 9-4 i Radnik MD Shop Željezničar 6-3. Sutra igraju Mostar Stari Grad Staklorad, Sloboda Komplet. Radnik MD Shop je prvi sa 35 bodova, druga Sloga ima 31, treći Mostar Stari Grad Staklorad 28, četvrti Salines 27 bodova. Hercegovina je peta sa 22, Sarajevo ima 21, sedmi Željezničar 20. Borac je na 8. poziciji sa 14, Sloboda Komplet ima 12, a posljednji Brotnjo 6 osvojenih bodova.
Poznati su polufinalisti Kupa Bosne i Hercegovine u futsalu. Plasman među četiri najbolje ekipe u najmasovnijem takmičenju izborili su Bubamara, Željezničar, Radnik i Hercegovina. Bubamara ove sezone igra sjajno u prvoj futsal ligi Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Zapada. Da je ozbiljan kandidat za plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine, pokazala je i u Kupu Bosne i Hercegovine. U Cazinu savladala je Sarajevo 7-1. Za pobjednički tim po dva pogotka postigli su i Bršimović i Bosnić, dok su se u listu strelaca još upisali Osretkar, Džombić i Milanović. Jedini gol za Sarajevo postigao je Bilić. Za razliku od gradskog rivala, futsaleri Željezničara nisu imali većih problema u doboju, savladali su Slogu 8-4. Dvostruki strelci za plave bili su Karić i Zeba, a mrežu Sloge i off su zatresli Sipović, Bašović, Hota i Sarajlić. Uz pogotke Buljubašića i Kovačevića, dvostruki strelac za tim iz doboja bio je Martić. Ranije je Hercegovina na domaćem terenu savladala Mostar Stakloraca 4-3 autogolom Aladžića i pogocima Ivankovića, Gašpara i Čorluke. Za goste su dva puta pogađali Tiago i Kalajđić. Nevjerovatni Mirko Marinković je sa 4 postignuta gola u Mostaru nosio bijeljinski Radnik do pobjede nad Zrinskim od 7-6. Bila je ovo sjajna utakmica sa mnogo golova i prelijepih poteza. Nakon ispadanja ekipe Mostara, koja je u prošlosezonskom dvomeću finala bila bolja od Čapljine, ove godine dobit ćemo novog osvajača Futsal Kupa Bosne i Hercegovine. Utakmicama 20. kola nastavljeno je prvenstvo Bosne i Hercegovine za košarkaše. Pogledat ćemo sve rezultate i stanje na tabeli. Spars Bosna Meridian Bet 104-100, Borac V Vin Sloboda 83-66, Promo Orlovik Nansi 86-79, Široki TT Kabel i Posušje 96-70, Spartak Prijedor Leotar 90-95 i Mladoslavija 1996-82-80. Na tabeli vodi Široki TT Kabel sa 38 bodova, slijede Bosna Meridian Bet sa 36, Sloboda i Borac V Vin sa 32 boda. Spars je na petoj poziciji sa 30. Orlovik i Leotar imaju po 29, Mladost i Promo po 28 bodova. Slavija 1996 je sakupila 26, Posušje 25, a Spartak Predor 24 osvojena boda. Košarkašice Orlova osvojile su Kupu Bosne i Hercegovine. Banja Lučanke su u finalu završnog turnira u gradskoj areni Husein Smajlović u Zenici savladali domaćina Jumper Tower s rezultatom 81-66, čime su i četvrti put uzastopno osvojili ovaj trofej. Prelazimo na rukomet, pogledat ćemo rezultate u Premier ligi i u muškoj i u ženskoj. Prvo ćemo na rezultate redovnog kola u konkurenciji rukometaša. Dakle, odigrani su susreti u konkurenciji rukometaša. Igralo se 18. kolo, a postignuti su ovi rezultati. Vogošća Sloboda 26-26, Krivaja Gračanca 28-24, Leutar Čapljina 32-25, Hercegovina Sloga 41-32, Magla i Konjuh 39-43 i u derbiju Borac MTL Izviđače 27-34. Izviđače prvi na tabeli sa 28, po 22 boda imaju Borac MTL i Gračanica, a po 20 Sloboda, Leutar i Vogošća. Konjuh je 7 sa 18 bodova, 8 Krivaja ima 16, 9 Sloga 15. Na začelju tabeli nalaze se Magle sa 12, Goražde sa 11, Hercegovina sa 10 i Čapljina sa 2 osvojena boda. Pogledat ćemo sada rezultate i tabelu u ženskoj rukometnoj premijer ligi naše zemlje. Naravno, prvo idemo na rezultate. 13. kolo, Hadžići, Sloga 2013, 45-34, Krivaja Grude 28-32, Iliđa Borac 24-24, Krajina Kneževpoljka 34-21 i Izviđač Zrinski 29-26. Na tabeli su prve Grude sa 24 osvojena boda, Borac i Hadžići imaju po 22, Krivaja 17, Krajina 12, Iliđa 9, Kneževpoljka 8, a zatim Zrinski Sloga po 6 bodova te posljednji Izviđač sa 4 osvojena boda. Za Ademira Zurapovića, internacionalnog košarkaškog sudiju, stiglo je novo priznanje. Tuzlak je ponovo uvršten u tim sudija koji će suditi utakmice olimpijskog košarkaškog turnira. Najbolji bosansko-hercegovački sudija Ademir Zurapović dobio je povjerenje FIBE da sudi na olimpijskim igrama koje se ove godine održavaju u Parizu. Zurapoviću i ovo novo priznanje nakon što je dijelio pravdu u finalu olimpijskih igara u Tokiju prije 3 godine, kada je selekcija Sjedinjenih Američkih Država osvojila zlato pobjedom nad Francuskom.
Zurapović je u svojoj bogatoj karijeri sudio utakmice svjetskog prvenstva, finale Eurobasketa 2022. godine kao i finala Interkontinentalnog kupa i FIBA Lige šampiona. Podsjećamo, olimpijske igre u Parizu se održavaju od 26. jula do 11. avgusta, a turniri za košarkašice i košarkaše igraće se u Lilu i Parizu. Učestvuje po 12 reprezentacija koji su plasman na olimpijske igre ostvarile kroz rezultate na kontinentalnim takmičenjima i kvalifikacijama. Povodom obilježavanja 24. godišnjice Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine u subotu je održan drugi međunarodni rukometni turnir Brčko Handball Cup, na kome je nastupilo 16 mladih ekipa u dvije starosne kategorije iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Turnir je po drugi put organizovao omladinski rukometni klub Perihela, realizovan je u dvije sportske dvorane u sali gimnazije i sali ekonomske škole u Brčko. 16 ekipa je bilo raspoređeno u 4 grupe, a zatim su igrani susreti za plasman. Ove godine, kao i prošle, imamo naše prijatelji i goste iz rukometnih klubova iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za razliku od prošle godine, ove godine imamo 16 ekipa koje su podijeljene u dvije generacije dečaka, 2009. i 10. i 11. i 12. Utakmice se igraju u sportskim dvoranama ekonomske škole i gimnazije i cijeli dan danas raspoređene su utakmice, oko 40 utakmica ćemo imati na rasporedu, preko 300 dječaka je danas prisutno u Brčkom i evo danas jednostavno jedan praznik rukometa u Brčkom i na zadovoljstvo svih ljubitelja sporta. Ekipe rukometnog kluba Ivan Mikanovci iz Hrvatske osvojile su prvo mjesto u obje kategorije. U konkurenciji 2009-2010. godište drugo mjesto osvojila je ekipa rukometnog kluba Bijelin Spačva iz Hrvatske, a treće je Lavovi Beograd, dok je u konkurenciji 2011-2012. godište Gračanica osvojila drugo, a Bijeljina treće mjesto. Nagrađeni su također najbolji pojedinci. U kategoriji 2009-2010. godište to su najbolji strelac Tadija Janković, Lavovi Beograd, najbolji igrač Lovrin Sušac, Ivan Mikanovci i najbolji golman Josip Štetić, Bijelin Spačva. U kategoriji 2011-2012. godište priznanje za najboljeg strelca dobio je Namik Džafo iz Gračanice, najbolji igrač je Ante Niče, a najbolji golman Anton Valentić, oba iz rukometnog kluba Ivan Mikanovci. U Gradačcu su potpisani ugovori o dodjeli financijske podrške za više od 20 sportskih kolektiva i organizacija. Namjera je planirana budžetska sredstva učiniti operativnim, što će sportskim klubovima omogućiti kvalitetniji rad u ovoj i pripreme za narednu takmičarsku sezonu. Ukupna sredstva planirana u budžetu grada Gradačac namijenjena za razvoj sporta u ovoj godini iznose 590.000 maraka. Okončan je prvi javni poziv, a jedan od korisnika je odbojkaški klub Kula Gradačac, član Premijer lige Bosne i Hercegovine. Ekipa u ovoj sezoni ostvaruje dobre rezultate i sa četvrte pozicije tabele ulazi u play-off takmičenje. Otprilike negdje oko 50-60% sredstava pokriva grad Gradačac. Ostalo mi moramo što donacijama od privrednih subjekata, što od privatnih lica, onda javljamo se na sve javne pozive što se tiče federacije BiH, odnosno državne, pa negdje prođemo, negdje ne prođemo. Zadnjih godina smo konstantno isto prolazimo na projektima na Tuzlanskom kantonu. Osim u funkcionisanje i rad sportskih kolektiva, iz gradske uprave najavljuju nastavak ulaganja u sportsku infrastrukturu, u prvom redu stadion Banja Iliđa i dvoranu Skenderija. Raspoređeno je 545.000 konektivnih maraka po javnom pozivu koji je prethodno proveden. Preostali iznos od još 45.000 konektivnih maraka koliko je predviđeno budžetom za ovu godinu bit će raspoređen u narednom periodu. U ovoj godini predviđena je i investicija u izgradnju stadiona Banja Iliđa u ukupnom iznosu od oko 950.000 konektivnih maraka te radovi na rekonstrukciji i dogradnji objekta sportske dvorane u Gradarcu u iznosu od oko 700.000 konektivnih maraka. I nakon posljednjeg poziva najviše sredstava je dodijeljeno nogometnom klubu Zvijezda Gradačac za takmičenje u prvoj federalnoj ligi. Proljetni dio sezone upravo je započeo, a ekipa je u Tomislavgradu pretrpjela minimalan poraz. Ovo novca što gradska uprava izdvaja, to je jedan dio, jedan segment, a ostatak novca
je dužan upravni odbor preko svojih aktivnosti, svojih poslovnih partnera, reklama i tako dalje, pribavi tako da bi ušli u okvire negdje zvijezdinog budžeta koji je negdje oko 460.000. Ali ide to u dobrom pravcu. Evo, sanirali smo oko 135.000 maraka u protekloj godini duga dobavljačima, pa smo imali problema sa blokadama računa i tako dalje. Sve je to uspješno prevaziđeno. Pred sportistima su u nastavku sezone novi izazovi i ciljevi, pa su za kolektive koji ostvare dobre rezultate ili uđu u viši rang takmičenja najavljena dodatna sredstva za njihov kvalitetniji rad. U Sarajevu je održan 18. međunarodni karate turnir Bosna Open 2024. na kojem je učestvovalo 1468 takmičara iz 111 klubova iz 8 zemalja. Karatisti tuzlanskog vinera osvojili su jednu srebrnu i 4 bronzane medalje. Srebrnu medalju osvojio je Toni Pipal, borbe seniori preko 84 kg, a bronzane Armela Bešić, kate 8 godina, Kenan Kovačević, kate 11 godina, Fars Pahić, kate 8 godina, žuti pojas i Berina Brković, borbe 13 godina, preko 54 kg. Na ovom turniru nastupili su i takmičari karate kluba Prvi mart Srebrenik, koji su osvojili po jednu srebrnu i bronzanu medalju. Srebrno odličje pripalo je Nađi Bešić, kate 11 godina, a bronzano Adinu Mujkiću, kate juniori. I to bi bila posljednja informacija u današnjem izdanju sportske emisije Brže, više, bolje. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.